Ja sam Andrej Dobrota, imam 9 godina, karting vozim 4 godine. Ja sam najmlađi šampion u istoriji Srbije. Ove godine sam učestvovao u evropskom šampionatu i osvojio sam više nego očekivano 3. mjesto u generalnom plasmanu. Planovi za 2019. godinu su da ću da nastavim da vozim evropski šampionat i da ću sve od sebe da ga osvojim, da osvojim prvo mjesto. Ako taj cilj ostvarim, osvojam tiket za svjetsko finale gdje dolaze deca iz cijelog sveta da odmere snage.